Povodom Vaskršnjih i prvomajskih praznika 29. i 30. april kao i 1., i 2. i 3. maj su neradni dani, shodno zakonu o državnim i drugim praznicima u Republici Srbiji. Dom zdravlja će tokom prazničnih dana organizovati dežurstva. Zdravstvena stanica broj 4 od 7 do 12 časova dežurat će za svoje, a od 12 do 19 sati za sve osiguranike. Ogranci, aerodrom, bresnica i stanovo radit će od 7 do 12, dok će lekari u zdravstvenoj stanici i stragari od 7 do 10 sati dežurati u ambulanti, a od 10 do 12 sati na terenu. Za uskršnje i prvomajske praznike od 7 do 19 sati radići i službe za zdravstvenu zaštitu predškolske i školske dece i omladine, kao i služba kućnog lečenja. Polivalentna patronažna služba dežura od 7 do 13.30. Apoteka Bubanj radit će neprekidno tokom svih prazničnih dana, dok će od 8 do 20 sati dežurati apoteka 1. maj. Na uskrs neće raditi apoteka 29. novembar, tokom ostalih prazničnih dana bit će otvorena od 8 do 20 časova. Apoteke Avala i Stanovo također u nedelju 1. maja neće raditi, ali će ostalih dana biti otvorene od 8 do 13 sati. Apoteke u Topoli i Batočini dežureće od 8 do 13 časova na Veliki petak 2. i 3. maja, dok 30. aprila i 1. maja neće raditi. Vozila u javnom gradskom i prigradskom prevozu 29. i 30. aprila saobraćat će po redu vožnje za subotu, dok će 1., 2. i 3. maja važiti red vožnje za nedelju i državni praznik. Parkiranje na opštim i javnim parkiralištima se od 29. aprila do 3. maja neće naplaćivati, jer javno komunalno preduzeće Parking Service tih dana neće raditi. Nadležni u vodovodu i elektrošumadiji kažu da će svi potrošači tokom uskršnjih i prvomajskih praznika biti uredno snabdeveni vodom i elektrošumadiji električnom energijom i da za sada nema planiranih isključenja. Za eventualne kvarove na mreži dežurat će posebne terenske ekipe. Pijace u Kragujevcu neće raditi samo na uskrs, kažu u javno-komunalnom preduzeću gradske tržnice. Većina prodajnih objekata, trgovinskih radnje i tržnih centara u Kragujevcu bit će zatvorena na uskrs 1. maja, dok će ostalih dana raditi uobičajeno. Zatvoreni bazen u Kragujevcu zbog praznika neće raditi od petka 29. aprila do ponedeljka 2. maja, saopšteno je iz sportskog centra park. Od utorka 3. maja zatvoreni bazen radit će uobičajeno.